Danas pretežno sunčano u Novom Sadu, jutarnja temperatura bila je 11 stepeni, najviša dnevna 28. Duva slab jugozapadni vetar brzinom do 6 metara u sekundi. Vazdušni pritisak visok 1020 milibara. Sutra promenljivo oblačno sa mestimičnim pljuskovima. Jutarnja temperatura biće 12 stepeni, maksimalna dnevna 22. Duvaće slab zapadnjak brzinom do 5 metara u sekundi. Vazdušni pritisak visok 1019 milibara. Osim sutra, kada nas očekuje promenljivo oblačno vreme sa mogućim mestimičnim pljuskovima, do subote će u našem gradu biti pretežno sunčano sa temperaturama iznad normale za ovo doba godine. Jutarnje će se kretati od 8 do 15 stepeni, a maksimalne dnevne od 21 u sredu i petak do 23 u subotu. Na većinu hroničnih bolesnika biometeorološke prilike mogu imati relativno povoljan uticaj. Osobama sa varirajućim krvnim pritiskom i oboljenjima srca se savjetuje izvesna opreznost. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu zamaranja i glavobolje.